same bile ključne značajke 13. izdanja Časopisa Baština? Dakle, danas prisustvujemo promociji posljednjeg broja stručnog naučnog časopisa koji izdaje naš zavod. Zavod za zaštitu i korištenje kulturnog, historijskog i prirodnog nasljeđa Tuzlanskog kantona već 13 godina svake godine izdaje svoj časopis pod nazivom Baština sjeveroistočne Bosne. Evo danas promovišemo 13. broj. Zapravo radi se o jednoj kompletnoj knjizi od oko 300 stranica. U ovom broju časopisa prezentujemo 20 stručno-naučnih radova koji su uposlenici i saradnici zavoda uradili tokom prošle godine. Radovi su iz oblasti baštine, kulturnog nasljeđa, prirodnog nasljeđa u najširem smislu riječi, donose nova saznanja o pojedinim lokalitetima, pojavama od značaja za nasljeđe sjeveroistočne Bosne. I evo na ovaj način 20 autora u ovih 20 radova još jedan put ukazuju na bogatstvo nasljeđa Tuzlanskog kantona i sjeveroistočne Bosne i ta saznanja prezentujemo javnosti i pravo nam je zadovoljstvo da možemo javnosti prezentovati i pokazati šta to sve ima na kantonu, šta mi to sve poznajemo, šta istražujemo i šta na neki način trebamo poštovati i pričuvati. Ovih 13 godina koliko su pokazali kakav je značaj časopisa upravo za i promociju, ali i očuvanje nasljeđa koji? Sam broj 13. Dakle, 13 knjiga od 300 stranica govori o količini toga šta mi imamo i šta možemo da istražujemo. Rijetki su stručno naučni časopisi u ovom dijelu Bosne, a rekao bih cijeloj Bosni koji imaju ovakav kontinuitet izlaženja. Naši radovi u ovim časopisima su recenzirani, naši radovi su se nalaze u nekoliko naučnih baza podataka na nivou svijeta. Svi radovi su prezentovani i na internetu, odnosno na stranici zavoda baština.ba. Mogu se naći svi u PDF formatu, a također sve radove i sve ove brojeve dajemo i printanoj verziji. Dakle, sve biblioteke, svi zainteresovani širom svijeta mogu posjedovati ove radove, ove časopise i na taj način mi u zavodu dajemo svoj doprinos poznavanju i prezentaciji nasljeđa Tuzlanskog kantona i sjeveroistočne Bosne, što je u suštini naš i osnovni zadatak. Dakle, da istražujemo, prezentujemo i afirmišemo kod šire javnosti, a pogotovo stručne i naučne javnosti. Moram prije svega da pohvalim novi broj časopisa Baština, riječ je o broju 13, koji je ovaj put malo drugačije strukturiran. Naime, podijeljen je po rubrikama: historija, baština, tradicija, prirodno nasljeđe, zatim likovi, povrci, zavičaja, potom prilozi. I u ovom broju, kad je u pitanju sama historija, imamo nekoliko radova koji tretiraju pitanja iz 15., 18., 19., 20. i 21. stoljeća. Što se tiče, dakle, same historije, možete vidjeti da jedan rad tretira pitanje vlastelinske porodice Zlatonosović, koja je bila značajna i za ovo područje, za područje Srebrenice, ono su držali pod svojom kontrolom, ali i značajne druge dijelove, odnosno druge tokove. Tu je također jedan rad koji tretira pitanja zvaničke kapetanije i kapetana, poznati plemičke porodice Kadavić, dakle, autonomski pregled istaknutih kapetana, koji su se borili ne samo za zvaničku kapetaniju, nego i za cijeli bosanski jajet, ali i izvan granica bosanskog jajeta. Također, jedan rad se bavi pitanjem nasljeda Prokosevića, period od 1850. do 1910. godine,
i u ovom radu se iznose neke nove činjenice. Meni posebno zanimljiva je činjenica vezana za porodicu, odnosno familiju Prkosan, što autor u ovom radu upravo dovodi u vezu sa porijeklom nasilja profesorično. Četvrti rad se bavi pitanjem djeljne godine, odnosno promjenama u etničkoj strukturi stanovništva Bijeljine, ali i svim onim zbivanjima koja su prethodila agresiji na Bosnu i Hercegovinu. I želim također da pohvalim cijeli tim koji je radio na Baštini i koji je u ovom broju napravio još jedan iskorak, to je dobijanje doj broja koji je danas izuzetno bitan zbog prepoznatljivosti Česka. Časopisa Baština Sjeverozapadne Bosne, koji je časopis izlazi da jedan godišnji sa jako velikom tradicijom od 1975. godine. U ovom časopisu objavljujemo i mi sa prirodnih nauka i časopis Bosne, naravno, članovi, odnosno što su djelovno kako u redakcijskom odboru, evo i ove godine, moje kolege i ja, skupa, odnosno dakle, kao redakcijski odbor, a isto tako moram spomenuti da je ukupno do sada objavljeno od prvog ovoj dana, znači 13. izdanje Baštine i Sjeverozapadne Bosne negdje oko 10 gradova iz oblasti prirodnog nasljeđa, što je zaista tako. Ove godine u časopisu broj 13 objavljena su tri rada, od kojih je jedan naučni, a dva stručna rada. Jedan od pisatelja, jedan od autora, pardon, da kada nađem konkretnu reč, sam to naravno ja i zahvala se na zavodu, direktoru i saradnicima na pozivu na promociju časopisa, naravno, za učešće i dalje se radi.